U posebnosti i bogatstva Istre svakako valja ubrojiti jezične i kulturne raznolikosti njenih stanovnika. Svjesni toga, predstavnici Kluba mladih IDS-a progovorili su danas na Istarskoj Čakavici, nazvavši ju ambijentalnim, autentičnim regionalnim govorom. Na našu sreću, istrijanski dijaleti su živi i koriste se svakega dana u govoru i u domaćoj literaturi. To ono što nam je ostalo od naših starih i to ono što bi trebalo puštiti za one ki će dojiti i potle nas. I zaradi tega trebamo održavati naše dijalete kako romanske, tako i slavenske. Jezik stanovnika Istarskog poluotoka podsjetili su, oblikovali su i povijesno-političke prilike, te stoga danas koristimo brojne talijanizme i germanizme. Tako moj pranono se rodi pod Austriju i hodiva austrijske škole. Moj nono se rodi pod Toliju i Fini italijanske škole, a ja sam se rodi pod Jugoslaviju i sada sam Fini hrvatske škole. Tako da se to je imelo joki utjecaj, znači talijanizmi, germanizmi i kroatizmi. Buzetska kajkavica, labinska cakavica, žminski dvoglasi samo su neke od posebnosti istarskih dijalekata koje se nastoje popularizirati te mladima približiti zavičajnom nastavom. Potrebno je osmisliti model formalnog obrazovanja u Istarskoj županiji te njenog implementacije zavičajne nastave, gdje bi nastava trebala biti pružena načelom zavičajnosti te provedbom aktivnosti i projekata koje se zalaže za njegovanje zavičajnog govora, to jest dijalekta i cjelokupne kulturne baštine. U tom je duhu formirana i Europska povelja o regionalnim ili manjinskim jezicima koju je od 2008. godine supotpisnik i Hrvatski sabor. Klub mladih IDS-a naglasio je danas i potrebu popisivanja svih istarskih mjesnih govora. Trebalo bi još više delat na ten i ulagat va to da se besedi očuvaju za naši nuki.